50 novosadskih penzionera otputovalo je o trošku grada danas u Vrdnik. Reč je o sedmodnevnom boravku u hotelu Termal, a u naredne tri sedmice u banju će otići još tri grupe po 50 ljudi, što ukupno čini 200 penzionera sa najnižim penzijama. Ovo je jedan mali znak pažnje grada Novog Sada prema ljudima koji su stvarali naš grad, čuvali ovaj grad, omogućili da mi imamo danas grad kakav imamo, doprineli najvećem delu razvoja Novog Sada i jeste jedna odgovorna socijalna politika Novog Sada prema najstarijim sugrađanima. Vi znate da imamo kancelariju za starije osobe, vi znate da smo imali posebne programe podrške najstarijim sugrađanima. Vučević je podsjetio da je i pre desetak dana 100 novosadskih penzionera otputovalo u bar u Crnu Goru, a ove godine izdvojena su, kako je naveo, i značajna sredstva za obnovu zgrade Udruženja penzionera grada Novog Sada, a ovih dana završava se i opremanje i novog kluba penzionera na novom naselju. Imamo jako dobru saradnju sa gradom, naročito sa gradonačelnikom, koji je razumevanje prema starim ljudima izuzetno pokazao jednu dobru volju i mi smo mu veoma zahvalni. Najveće oduševljenje vladalo je među penzionerima, koji su sa velikim oduševljenjem pozdravili ovaj poklon grada. A mnogi od njih, kako kažu, još uvek nisu imali priliku da posete Vrdnik. Puno se zahvaljujemo što smo eto došli na red da dođemo jednom i mi malo da uživamo. Sve super, za nas stare super. Pa kažem da odlično to, nek se sete penzionera, pošto svak mala primanja ima i to, pa eto malo da izađemo u manastir, ćemo otići i tako da vidimo. Lepo će nam biti, volimo što su organizovali, tako sretni smo. Za nas stare, odlično.